Po završetku sukoba u Ukrajini, Kijev će prihvatiti gubitak teritorije i doći će do kraja globalizacije koju vodi Zapad, izjavio je ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov. Govoreći na marginama Međunarodnog ekonomskog foruma u Sankt Peterburgu, Lavrov je rekao da svaki potencijalni mirovni sporazum mora da uključuje priznanje Kijeva o gubitku ukrajinskih regiona Donjecka, Luganska, Hersona i Zaporožja, koji su glasali za pridruživanje Ruskoj federaciji prošle godine. On je upozorio da što duže budu odlagali razgovore, bit će im teže da postignu dogovor sa Rusijom. Lavrov je ponovio Putinove reči da Zapad sa Rusijom vodi geopolitički sukob u kojem SAD pokušavaju da eliminišu moćnog konkurenta i svim sredstvima očuvaju svoju hegemonističku poziciju. Ukrajina i njeni evropski podržavaoci priznali su da su sporazumi iz Minska iz 2014. i 15. prema kojima je Kijev obećao da će dati ograničenu autonomiju Donjecku i Lugansku bili prevara, da se Ukrajini kupi vreme da se pripremi za rat sa Rusijom. Ova situacija se više nikada neće ponoviti. Neće se ponoviti, pojasnio je Lavrov. Rusija će ostaviti otvorena vrata za partnerstvo sa evropskim zemljama, koje shvataju da su njihovi interesi bolje zadovoljeni saradnjom sa Rusijom nego igranjem ideoloških i geopolitičkih igara sa Vašingtonom, dodao je Lavrov i rekao da će Ukrajina i njene pristalice biti prinuđeni da prihvate novu konkretnu realnost pre nego što se postigne prekid vatre, piše Jutarnji list i BDV2.